Sjednica Odbora za antikorupciju završena je bez usvojenih zaključaka o mjerama i aktivnostima koje je državno tužilaštvo preduzelo povodom afere Snimak, jer je vršilac dužnosti vrhovnog državnog tužioca Veselin Vučković napustio zasjedanje. Vučković je sjednicu napustio nakon izjave pravnog zastupnika Mansa Veselina Radulovića da je tužilaštvo najkorumpiranija institucija u Crnoj Gori. Premijer Crne Gore je nekim poslanicima rekao da su članovi kriminalnih organizacija, saopštio je predsjednik odbora Peđer Bulatović, pa oni nijesu napuštali sjednicu. Ja ponavljam što sam rekao u Ramadi na njihovom skupu. I ja sam jedan od tih tužilaca. Neka mi kaže ulice u kom sam predmetu ja korumpiran. Ja sam korumpiran. Sramno. Sačinio sam izvještaj na osnovu činjenica. Jer meni za moj rad niko do danas nije rekao da sam korumpiran. Svoj posao sam radio 36 godina pošteno i zakonito. Krivičnu prijavu protiv privatne kompanije Genex, čiji su radnici bili primorani da nose majice sa natpisom DPS, tužilaštvo je odbacilo uz obrazloženje da je utvrdilo da je jednom zaposlenom te firme istekao ugovor o radu, kaže Radulović. Prije nego što je iznio svoju ocjenu na rad tužilaštva, advokat Mansa posjetio njihove predstavnike na sumnjive predizborne aktivnosti Centra za socijalni rad, Sekretarijata za razvoj preduzetništva i Fonda rada. Također vas moram posjetiti da je Fond rada samo u 2012. godini, dakle u izbornoj godini, isplatio 8.125.390 eura. Isti taj fond je u prethodne 2 godine isplatio 3.400.000 eura. Nevjerovatno je da mi imamo tužilaštvo kojemu to nije sumnjivo. Izvještaj VDT-a o aferi Snimak je sraman, a trebalo je da bude ključni doprinos u izgradnji povjerenja u izborni proces, kazao je poslanik Demokratskog fronta Koča Pavlović. Oslobađanjem od odgovornosti kompletnog vrha DPS-a šalje se poruka da se partijsko zapošljavanje nekažnjeno može nastaviti. Otkad su raspisani izbori na Cetinju, zabranjeno je oglašavanje radnih mjesta i zapošljavanje u državnim institucijama, izjavio je Pavlović i dodao da se partijski podobni na Cetinju zapošljavaju u organizaciji koordinatorke DPS-a Daliborke Pejević. Zahvaljujući njenom naporu i koordinaciji sa DPS-ovim gradonačelnikom gospodinom Bogdanovićem, oni su napravili spisak i doturili ga izvjesnoj gospođi Anastaziji, koja je direktorica neke javne tamo ustanove, a ona je zaposlila neke ljude čija ja imam imena ovdje. Je li to partijsko zapošljavanje, gospodine Vučkoviću? Na početku svog izlaganja Vučković je sve članove Odbora za antikorupciju podsjetio na mehanizme eksternog nadzora i kontrole propisane Ustavom i Zakonom o državnom tužilaštvu. Kontrolno saslušanje predstavnika državnog tužilaštva pred organima i tijelima Skupštine izvan je Ustavom i zakonom definisanih mehanizama odnosa i saradnje i kontrole državnog tužilaštva, sem izuzetno pod posebnim uslovima propisanim Zakonom o parlamentarnoj istrazi pred anketnim odborom kao povremenim tijelom Skupštine. Zbog proceduralne raspravke odbornika izlaganje Vučkovića započelo je sa sat vremena zakašnjenja.